Na području Srbije, u zavisnosti od lokaliteta, ekspozicije terena i sortimenta, jabuke se nalaze u fazi od početka bubrenja pupoljaka do faze zeleni listić oko 10 mm iznad ljušture pupoljka, faza mišje uši. U sistemu prognozno-izveštajne službe prati se dozrevanje pseudotecija najznačajnijeg patogena u proizvodnji jabuka, prouzrokovača čađave pegavosti lista i krastavosti plodova jabuke. Utvrđene su u dozrelosti pseudotecija od 8-20%. Sa narednim padavinama prognozira se oslobađanje askospora u prirodnim uslovima i mogućnost ostvarenja infekcija od prouzrokovača čađave pegavosti lista i krastavosti plodova jabuke. U zasadima jabuka gdje je došlo do pucanja pupoljaka i pojave zelenih listića, pred najavljene padavine se preporučuje primjena nekog od preparata na bazi bakra. Ovim tretmanom smanjuje se i infektivni potencijal veoma značajnog patogena, prouzrokovača bakteriozne plamenjače jabučastog voća. Ukoliko se u zasadu registruje prisustvo prezimljujućih formi štetočina, jaja lisnih vaši i grinja, štitaste vaši i drugo, preporučuje se i primjena preparata na bazi mineralnog ulja. Preporuka je da se tretman sprovede dan pred najavljene padavine.